Dekan FMN, profesor dr. Vladimir Jakovljević je održao predavanje dok je tim Centra izvrsnosti za predklinička i funkcionalna istraživanja predstavio svoje najnovije rezultate u okviru jednodnevne sesije koja je bila posvećena upravo nutricionizmu. Dekan Jakovljević je istakao da Agronomski fakultet u Čačku ima odlične rezultate u oblasti nauke, a da će realizacijom zajedničkog studijskog programa iz oblasti nutricionizma Fakultet medicinskih nauka pomoći da se poveća broj studenata osnovnih studija u Čačku. Nosilac studijskog programa biće Agronomski fakultet u Čačku, dok će FMN pomoći u delu nastave, jer ima vrlo razvijen atraktivan master program ishrane i suplementacije, što će biti osnov da studenti koji steknu osnovna znanja u Čačku nastave studije u Kragujevcu. Na taj način, zapravo pravi način omogućavamo jednu vrstu integracije na samom univerzitetu i mislim da je naša i obaveza na neki način da fakultetima koji možda nemaju toliko veliki broj studenta kao što ima naš fakultet, da bi dobro znate da mi od studenta naše fakultete možemo se odbranimo, da ovo se zove ovde, na taj način napravimo iskorak, kvalitetni iskorak na prvom mjestu kvalitetom tog studijskog programa, a i plasmanom na tržištu, jer nutricija je uvek aktuelna. Prodekan za nastavu i naučno-istraživački rad Agronomskog fakulteta u Čačku, profesor dr. Vladimir Kurčubić, podsjetio je da je dogovor sa FMN oko realizacije zajedničkog studijskog programa postignut brzo i efikasno i da je nakon prihvatanja od strane Senata Univerziteta u Kragujevcu i KONUS-a sva dokumentacija prosleđena Nacionalnom telu za akreditaciju. Šta je u stvari prednost jednog ovakvog zajedničkog studijskog programa koji je kreiran u IMT polju? To znači da je to intermulti-transdisciplinarni program gde vi možete da objedinite veći broj, gde možete da objedinite veći broj naučnih oblasti u jedan program i da taj program, znači, bude konkretno kod nas ovdje u polju medicinskih nauka i da bude u polju tehnološkog inženjerstva, odnosno faktički poljoprivrede i prerade hrane. Tako da u tom smislu smo sigurni da će ti stručnjaci koji budu izlazili posle četvorogodišnjeg studija, koji je prvi put kao takav u našoj državi, jer u tom partnerskom odnosu oni imaju potpuno jedan logičan sled okolnosti da posle 4 godine osnovnih akademskih studija upišu master studije koje su već 3 ili 4 godine etablirane na Fakultetu medicinskih nauka u Kragujevcu. Nastava će se odvijati u Čačku uz odlaske profesora i saradnika Kragujevačkog fakulteta medicinskih nauka za predmete iz oblasti medicinskih nauka. Konkurs za upis biće zajednički, a sam upis biće na Agronomskom fakultetu.